Rustavo Vrpolje, možemo li pozdraviti Sejane Seferovića, učesnika Grmeća 2022. godine, publiko, nagradimo ga jednim aplauzom i njegovog Tajsona. Spomene Mero Merovića, trenera Big Golobadača, ode Edina Dubici. Četvrtim je Ojdina Balagić sa svojim Tigrome i Husa Selma sa svojim Medenjom. Hey, Tom!
Kako mi uvijek, bolje uvijek. Kaže glavni sudija, šta će reći Kike. Evo ga. Kike. Pozdravimo Edina Dubicu, ide u polufinale sa svojim Brizolom. Edi.